Meteorološko vrijeme diktira oblačenje. U ormanima je razvrstana odjeća za kišne dane, za suve i mrazne periode, za sunčane, za onaj vjetrovite. Prognozu vremena slušate i gledate između ostalog i da bi saznali kako da se obučete. U danima sa sitnom i upornom kišom praktično je obući ogrtač sa kapuljačom. Ogrtači sa kapuljačom u jednom slavnom gradu, u jedno slavno vrijeme, masovno su se nosili bez obzira na vremenske prilike. Dešavalo se to u Veneciji 18. vijeka. Venecija toga doba živjela je pod jednom vrstom maskirne odjeće koja nije hajala za vremenske prilike i čija je upotreba bila strogo propisana. Evo kako hroničar toga doba i vremena Giovanni Comiso svedoči o tom venecijanskom odjevnom predmetu poznatom kao bauta. Bauta se sastoji od neke vrste ogrtača sa crnom kapuljačom i maskom. Sam naziv bauta dolazi od povika bau-bau kojim se plaše djeca. U Veneciji su bautu nosili svi, počeo od dužda koji je htio da se slobodno kreće po gradu, pa do građana. Bauta je na javnim mjestima bila obavezna za plemiće, za muškarci i za žene. Njome se obuzdavao luksus i istovremeno izbjegavalo da se patricijima povrijedi i dostojanstvo kada bi se našli u dodiru s običnim svijetom. Vratari u pozorištima bili su zaduženi da nadgledaju da li plemići propisno nose bautu. Po ulazku u salu mogli su da skinu masku ili je zadrže Kada su Patrici vodili pregovore sa ambasadorima, također su morali donose bautu, a protokol je to isto predviđao i za ambasadore. U današnje vrijeme, ogrtar sa kapoljačom, naravno i bez maske na licu, bio bi dovoljan da vas zaštiti i od kiše i od sunca. Pod jednim uslovom. Uslov je da zanemarimo da nam se za razliku od Venecije onoga doba danas dešavaju kisile kiše zbog industrializacije i ultravioletno zračenje zbog oslabljenog ozonskog omotača. I zbog jedne i zbog druge pojave moramo stavljati masku na lice u vidu raznih zaštitnih krema sa faktorima i pomada kako bi spasili kožu. Što se tiče ogrtača i kapuljače, njih smo odavno izbacili iz urmara. Potrebu za praktičnim oblačenjem je važna da bi obuzdali luksus i da se statusno izjednačimo, makar u kišnim danima, sa ostalima. Ako smo već izgubili osjećaj za obilšnu odjeću, onda pokušajmo da je nosimo zbog nečeg drugog. Ako nećemo da prihvatimo nešto slično od cijanskog bauti zbog toga što je izašla iz mode ili zbog činjenice da može biti jeftina i svima dostupna, onda makar obucite u grtačskom puljačom radi svog sobstvenog zdravlja koje vam neće uvijek biti na usluzi vama i vašoj skupo plaćenoj garderobi. Doviđenja do sljedeće priče.